Ruske trupe koje su stigle u Kazahstan uspešno su izvele operaciju eliminisanja nekoliko stotina militanata u Almati. Militanti, uključujući i one naoružane vatrenim oružjem, pokušali su da napadnu rusku vojsku i zadrže međunarodni aerodrom Alma-Ata pod svojom kontrolom. Međutim, u sudaru sa ruskim trupama za specijalne operacije, militantni odredi su likvidirani, a neki od njih su pobegli. Potraga za onima koji su pobegli tokom sudara sa ruskim trupama je u toku. Poznato je da je ruska vojska zajedno sa bezbednosnim snagama Kazahstana uspela u potpunosti da povrati kontrolu nad međunarodnim aerodromom u Alma-Ati. Postoje informacije da su militanti u početku pokušali, uvereni u svoju moć, da opkole rusku vojsku na aerodromu u Alma-Ati. Uspešno je izvedena vojna operacija protiv naoružanih kriminalnih grupa. U ovom trenutku situacija u Kazahstanu ostaje izuzetno teška. Uprkos činjenici da su militanti poraženi, oni i dalje pokušavaju da zadrže grad pod svojom kontrolom. Militanti u ovom trenutku imaju teško naoružanje, što preti da sukobi eskaliraju u bitke punih razmera. Poznato je da ruska vojska preko ODKB-a u Kazahstan šalje više od 70 aviona sa svojim trupama, pa se u vezi sa tim pojavilo pitanje koliko je ruskih vojnika poslato u susednu zemlju radi suzbijanja protesta. Također, ne postoje zvanični podaci o učešću i broju specijalaca iz ruske privatne vojske Wagner. Analitičari procenjuju da je upravo ova privatna vojna formacija, koja neformalno sarađuje sa ruskom vladom, načinila brz preokret na ratištu Kazahstana.